Kako da staviš tačku na prošlost posle razvoda? Razvod boli. Psiholozi kažu da je to proces žaljenja, kao gubitak. Ali ti možeš da procvetaš posle razvoda. Prekini komunikaciju ili svedi na minimum. Oprosti sebi i drugima, jer oproštaj oslobađa. Kad te misli vuku unazad, promeni ambijent, pomoli se, pokreni se. Oslobodi prostor od stvari koje te podsjećaju na prošlost. Radi na sebi i svom poslu. To ti vraća snagu. Svake nedelje uradi nešto lepo samo za sebe. Ne postoji magični štapić, niti instant rešenje, ali uz ove korake, malo po malo, postaješ ona žena za koju svi kažu da je procvetala posle razvoda. Ako ti treba podrška, piši mi.